Povodom božićnih i novogodišnjih praznika, privremeni granični prelaz Jaša Tomić-Fenj na srpsko-rumunskoj granici otvoren je danas i biće sve do 15. januara na osnovu usaglašenog programa saradnje opštine Sečanj i županije Timiš. Put do graničnog prelaza sa srpske strane uređen je sredstvima koja su obezbeđena od pokrajinske vlade, a u narednom periodu od IPA fonda očekuje se finansiranje carinarnice, za što projekat već podstoji, a sada slede tenderi. Prema rečima predsednika opštine Sečanj Predraga Miloševića, značaj otvaranja ovog prelaza je višestruk. Takvo mišljenje deli i Miodrag Čizmaš, predstavnik opštine Fenj. Veliki značaj za opštinu Sečanj, ne samo za opštinu Sečanj, nego za ceo region, za Vojvodinu, za Srbiju. Znači, lepo vreme i lepe vesti za opštinu Sečanj. Znači, prelaz između Rumunije i Srbije biće otvoren do 15. januara. Ja se nadam i ubeđen sam da će od 1. maja to biti stalan međudržavni prelaz između dve zemlje. Vidite šta se dešavalo na Šimanovcima, kod Batrovaca se čekalo 12 sati. Imamo saglasnost rumunske strane i s Božijom pomoću za Đurđev dan ćemo mi otvoriti ovaj prelaz između Srbije. Po ubeđenju mom i po ubeđenju ljudi iz Šengena da ćemo, znači, 6. maja otvoriti, da će ovaj prelaz biti stalan međudržavni prelaz. Ovaj granični prelaz za opštinu Fenj dosta je važan, pošto je isto kao i opština Sečanj i mi smo na kraju nekog puta. Otvaranje ovog prelaza, komunikacije, privreda, sve redom će proživeti i bit ćemo negdje na putu, ne na kraju puta. Na sastanku u Sečanjskoj opštini, na kojem su prisustvovali i pored predstavnika lokalnih vlasti opštine Sečanj i opštine Fenj i načelnik Srednjebanatskog upravnog okruga Dušan Šijan, kao i pokrajinski sekretar za međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu Branislav Bugarski, a zaključak je da je otvaranje graničnog prelaza od velikog značaja kako za pokrajinu, tako i za Srednjebanatski okrug. Mi trenutno sigurno da ćemo da učestvujemo u finansiranju, ukoliko to dalje kao projekat bude finansirano iz programa prekogranične saradnje Srbija-Rumunija, na tome ćemo insistirati, pošto je trenutno u toku proces programiranja prekogranične saradnje sa Rumunijom, u okviru koje do 2020. godine ćemo imati 75 miliona eura na raspolaganju. Naš cilj će biti da granični prelaz kod Jaše i granični prelaz Nakovo uđu kao prioritetni projekti i da od samog starta po automatizmu imaju obezbeđeno finansiranje, tako da bismo bili u mogućnosti da do kraja 2015. ili da kažem najkasnije prvoj polovini 2016. godine budemo i imamo otvoren granični prelaz koji radi u redovnom režimu. Granična rampa na putu koji znatno skraćuje razdaljinu od Beograda i Novog Sada do Temišvara bila je ove godine podizana više puta povodom uskršnjih praznika, zatim za duhove i za Veliku Gospojinu. Vlada Srbije 2009. godine prihvatila je dugogodišnji zahtev opštine Sečanj za prekategorizaciju povremenog i malograničnog prelaza Jaša Tomić-Fenj u stalni međunarodni, ali se saglasnost za to čeka od rumunske strane. Saobraćaj i prevoz robe iz srpskog dela Banata u rumunski sada vodi putevima preko dva prelaza kod Srpske Crnje i Vatina.